Dragi prijatelji, tople pozdrave upućujemo svjedočenom prijatelju Bihaćkog festivala svih ovih godina koje su iza nas. Kolege ga vole nazvati Pavaroti narodne muzike. Šerif Konjević. Dragi moji krajišnici i oni koji niste iz Krajine, želim da vam se obratim sa jednom lijepom rečenicom i da se zahvalim u ime svih onih koji su do sada učestvovali na festivalu Bihaćkom, pošto je ovo 26. jubilarni festival, a zna se ko je krivac i organizator svih ovih godina, moj prijatelj Dilvat Felić, da mu se ja lično zahvalim i da vas pozdravim za 26. jubilarni festival. Nek ste mi živi i zdravi, vaš Šerif Konjević.